Osumnjičen je prilikom iznošenja odbrane negirao izvršenje krivičnog dela. Treće osnovno javno tužilaštvo u Beogradu je dana 24. januara naložilo zadržavanje osumnjičenog IA 30 godina zbog krivičnog dela nedozvoljene polne radnje iz člana 182 krivičnog zakona. Osumnjičenom se stavlja na teret da je krivično delo izvršio tako što je svoju sestričinu, oštećenu DM 26 godina, sa kojom je pre nekoliko godina bio u vezi, bez njenog pristanka pipao po intimnim delovima tela i pocepao joj majicu. Osumnjičeni je, kako prenosi beogradski mediji, bio u alkoholisanom stanju, a prilikom iznošenja odbrane je negirao izvršenje krivičnog dela, imajući u vidu da se radi o licu kojem nema prijavljeno prebivalište i koje je 11 puta pravosnažno osuđeno. Treće osnovno javno tužilaštvo u Beogradu je podnelo Trećem sudu u Beogradu predlog da se prema osumnjičenim odredi pritvor, koji je rešenjem suda i određen.